A Sarajevo Winter Elsa Law School 2019 je prvo izdanje Sarajevske zimske pravne škole koja se organizuje u Sarajevu. Šta to donosi sve ova škola i ko se može učestvovati, kazat će nam Zarina Ramović, PR Sarajevo Velsa. Dobar dan, dobrodošlica. Dobar dan, hvala na pozivu. Sarajevska zimska pravna škola, šta je zapravo i kakva ovo škola? Učestvovat će studenti prava, tako ali ne samo iz Sarajeva, iz Bosne i Hercegovine, nego i šire. Tako je. Sarajevo Wellesley zimska pravna škola je zapravo projekat kojim je za cilj međunarodnog karaktere, kojim je za cilj da okupi studente prava sa posebnim osvrtom na studente prava iz Evrope. Dakle, pošto je međunarodnog karaktera, onda najviše učesnika, odnosno polaznika ove škole dolazi zapravo iz različitih država, gradova iz širom Evrope. Nekako je najmanje lokalnih učesnika koji dolaze iz Sarajeva, zatim iz drugih gradova Bosne i Hercegovine, ali bit će par njih iz regije, to par lokalnih i to je zapravo biće šaroliko, rekla bih. Studenti iz raznih zaista zemalja dolaze. Biće dosta zanimljivosti. Prije nego što krenemo o samim predavanjima i temi ovogodišnje Sarajevske zimske škole, da nam kažete odnosno do kada traju prijave i da li je već to sve okončano i kada zapravo ova škola počinje? Na ovom projektu se radilo već posljednjih 6 mjeseci, tako da su prijave davno završene, već sad 17. treba da počne škola. Prijave su trajale otprilike neka 2 mjeseca i to je išlo preko, s obzirom da organizator je Elsa Bosne i Hercegovine, a inače Elsa Bosne i Hercegovine je dio mreže Elsa International koja okuplja 46 zemalja koje su članice ELSE. Inače, to je Evropska asocijacija studenata prava i postoji njihova web stranica preko koju idu te zapravo prijave i kao što rekao, one su završene. Sad nam se već bliži početak, počinje u nedjelju i traje će do 24. februara. Da, do 24. februara šta će sve studenti i svi koji su se evo prijavili, koji su ušli u taj neki uži krug, oko 50 studenata čini mi se da učestvuje upravo u ovoj zimskoj školi. Šta će sve to oni moći čuti? Ko su sami predavači ovogodišnje škole? Mi svaki put organizujemo, inače ovo je prva zimska škola, međutim Elsa Bosne i Hercegovine posljednjih 5 godina organizuje ljetne škole, one pretežno budu ljeti, logično, i otprilike juni, juli i august. Bile su različite teme, evo posljednja ljetna škola bila je na temu međunarodnog prava i kulturne baštine, a ove godine zimska škola obradit će temu slobode vjeroispovijesti u Evropi. Tako da, to je ovogodišnja tema. Ali evo, studenti iz mnogih gradova, evo i Evrope će doći upravo i učestvovati na ovu temu. Ko su predavači? Akademski sektor se zaista potrudio ove godine da dovede neke zvučne, eminentne profesore. Tu je i profesor iz Bosne i Hercegovine koji će predavati na temu Jevreja i slobode vjeroispovijesti, gospodin Jako Finci. A tu su naravno profesori, emeritus profesor Silvio Ferrari iz Univerziteta iz Milana, zatim dr. Lena Larsen, ona je iz Oslo Coalition, koja je zapravo ujedno jedan od partnera ovog projekta. Naravno, tu je i podrška OSCE-a sa gospodinom Kišanom Manoka i naravno Arijana Aganović, Sheila Maso Čerkić. Dakle, to je OSCE zajedno sa njihovim institutom za demokratska i ljudska prava. Šta će studenti upravo evo raditi na ovoj zimskoj školi? Koji će to biti nekako njihovi zadaci? Osim što će profesori držati predavanja na ove teme i teme koje su evo date u okviru održavanja ove škole, koji su zadaci samih studenata? Da će oni pisati neke radove, seminarske i tome slično? Eto, kao što rekao ste, to su u biti predavanja, međutim, to je idealna prilika za jednog studenta prava da usavrši svoje vještine govorništva, istraživanja, zavisi sve od predavača šta on bude radio u sklopu svojih radionica, odnosno predavanja, ali na kraju krajeva ima priliku da stekne nova poznanstva, upozna nove prijatelje, uspostavi na kraju i nove kontakte profesionalne, da li to da se povežu
međusobno studenti u smislu njihovih ELSA aktivnosti, da možda neke ljetne škole organizuju i oni, odnosno zimske škole, ili da na kraju uspostave kontakt sa profesorima, a tu je i socijalni karakter samog projekta da upoznaju grad Sarajevo. Većina njih dolazi prvi put ovdje, što je idealna prilika da mi kao dobri domaćini njima predstavimo grad u što boljem svijetu. Pa možda se organizuje neka razmjena studenata upravo kada vide sve ljepote našeg glavnog grada, možda i požele da i ovdje studiraju, pa makar jedan semestar. Pa to će vjerovatno, nadamo se, biti jedan od narednih projektnih ideja koje ćemo pokušati realizovati, ali mislim da imamo svašta nešto da ponudimo, pogotovo Sarajevo zimi, sad je tu i EOF i ostale aktivnosti, pa smo eto nastojali da organizujemo tu zimsku školu i jedan dan je predviđeno da ih vodimo i naravno na Bjelašnicu, pa će imati priliku eto da vidi i našu olimpijsku ljepoticu. Da, pominjali ste tu ljetnu školu koja je sličnog koncepta kao ova zimska škola za studente prava. Jeste li vi učestvovali u toj ljetnoj školi? Evo šta vi konkretno kao vi ste i studentica prava, šta očekujete upravo od ove škole? Pa ja sam do sad uvijek bila na strani organizatora, tako da nisam nikad baš uspjevala da stignem, da sjednem i malo bolje slušam ta predavanja, ali onaj, s ove druge strane vođeni smo pozitivnom praksom, odnosno ocjenama. Mi po završetku svakog projekta radimo evaluacije, na taj način stičemo utiske od naših polaznika, odnosno učesnika. Za sada je bilo sve super, nadam se da će i ove godine oni biti oduševljeni. Mi smo zaista, kako da kažem, uzbuđeni što oni dolaze. Vjerujem da su i oni, uvijek bude ta neka zajednička grupa po društvenim mrežama, pa oni kada stižu, oni šalju svoje selfije kako dolaze u grupama iz tih različitih država, tako da. A naravno, bit će i jedna večer gdje ćemo i mi upoznati njihove kulture, naravno. Onaj, to je interkulturalna noć gdje će oni donijeti neke svoje, da kažem, pića, hranu i možda muziku, a mi ćemo naravno i svoje da predstavimo. Da, upravo da se upoznate i sa njihovim kulturama. Zrina, hvala puno evo na izdvojenom vremenu i što smo danas razgovarali o ovoj školi, o ovakvom jednom projektu. Hvala vam na pozivu još jednom. Hvala.